Poštovani gledalci, molimo vas da minutu ćutanja odamo počast velikom igraču i čoveku, Vlajku Vlahoviću. Neka mu je večna slava i hvala.
rezultata na gradskom stadionu. Ekipa Kolubare vodi se 1-0. Pogodak je postigao igrač sa brojem 10, Miloš Filipović. Thank you.
završeno je prvo poluvreme vodstvom gostiju iz Lazarevca rezultatom 1:0.
minuta očekuje se nastavak današnje utakmice. Nakon prvog poluvremena gosti vode sa 1:0 autogolom Miloša Zličića u 35. minutu meča. Sastav ekipa: Teksilac, Brać, Zličić, Luković, Marjanović, Stanković, Stojanović, Luka Čuku, Prins Laki, Popović, Đurić, Sredojević i Zulpić. Sastav Kolubare: Stanivuković, Pinto, Leonardo, Marjanović, Filipović, Kočević, Milisavljević, Janković, Đokić, Stanisavljević, Kiković i Stanković. Glavni sudija utakmice: Miroslav Miletić iz Gornjeg Milanovca, kome pomažu Nikola Čotrić iz Loznice i Milan Nedeljković iz Užica. Četvrti sudija: Marko Mihajlović iz Aranđelovca, delegat meča Dragoslav Josipović, dok je kontrola suđenja Radovan Stepanović iz Novog Sada. Thank you.
je žuti karton u ekipi Teksirca dobio je Popović Aleksandar sa brojem 11. Žuti karton u ekipi Kolubare dobio je igrač sa brojem 23, Danko Kiković. Thank you.
domaćem timu izvršena je trostruka zamena. Kapitena Dejana Stankovića zamenio je Leontije Vasić sa brojem 14. Umesto Darka Stojanovića sada je na terenu Miloš Zekić, dok je Princa Lakija zamenio igrač sa brojem 10 Stefan Stojanović. Mora jače, sigurnije, ej! Odmah se okreni! Ajde, bre, sudija, bre, ej! Alo, sudija, bre! Sudija, hoće, danas ovaj, bre! Thank you.
igrače, molim te. Bolji ste od njih, brate, ko visi u vazduhu, čuješ? Legija, mora čušće, Legija, mora sine jače. Leo, mora jače, sine, mora jače. Oh,
još jedan žuti karton za igrača Kolubare. Dobio je Milisavljević Miloš sa brojem 14. Prva zamena u gostujućem timu Miloša Milisavljevića menja Nemanja Nikolić sa brojem 25. Thank you.
Dvostruka zamena u domaćem timu, Miloša Zličića zamenio je Okačuku Mičel sa brojem 20, dok je Lazar Čorošić sada na terenu umjesto Dejana Đurića. U gostujućem timu Galvao da Silva zamenio je Miloša Filipovića, a igru je napustio i Stanković Nikola sa brojem 33.
Umesto Nikole Stankovića sa brojem 33 na terenu je Nikola Vasiljević sa brojem 5. Thank you.
žuti karton ekipe Teksirca dobio Lazar Čolašić, igraće se 4 minuta sudijske nadoknade. Novi igrači u ekipi Kolubare su Damjanović je sa brojem 7 i Lončar Goran sa brojem 16. Poštovani gledalci, završena je utakmica 11. kola Mozart Bet prve lige Srbije na gradskom stadionu Odžacima. Utakmica između Teksirca i Kolubare završena je pobedom gostiju rezultatom 1:0. Jedini pogodak postignut
postignut je u 35. minutu, to je bio autogol Miloša Zličića. U narednom kolu obe ekipe igraće kao gosti. Tekstilac narednog vikenda putuje u Sremsku Mitrovicu, gde će odmeriti snage sa ekipom Radničkog, dok će ekipa Kolubare biti gost Inđi. Hvala na poseti. Ovo je crvac, dajmo kratiti kratiti kada je pođe. Visok u ostanu, 10 puta.